Kupite nove modele patika, majice i dresova i preporučujem sajt FFA Sports. Odeća je po jako neverovatnoj ceni u različitim stilovima. Obavezno proverite sajt, link je dole u opisu i uživajte u 5% popusta sa kupon kodom. Također imaju shipping širom sveta. Genije će da te naće. Genije, genije, moje ime viču. Ne znaš ko sam, a ja znam tvoju životnu priču. Zapamti da mi smo genijalna nacija, nije zajebancija, njega informacija. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u nov video i dobrodošli u serijal Ko je. Danas sam izabrao mladu umetnicu Saru Jovanović. Ako želite da nastavim s ovim serijalom koji ste svaki put dobro podržali, obavezno bacite 5000 lajkova i komentar sa najviše lajkova gdje je napisan neki umetnik, za njega ću raditi sljedeću epizodu Ko je serijala. Obavezno bacite i subscribe kako bi što pre stigli do 200.000 subscribera, također me zapratite na Instagramu i mi možemo da krenemo u ovaj video. Sara Jovanović, poznata kao Sara Jo, je srpska popevačica rođena 29. oktobra 1993. godine u Rimu. Živi u Beogradu. Sara je jedinica, njena majka Jasna je vaspitač u preškolskoj ustanovi, a otac Saša je službenik u Ministarstvu spoljnih poslova. Odrasla je u Italiji, a zbog očevih poslovnih obaveza su se često selili. Kada je imala 16 godina, sa porodicom je došla u Srbiju. Pevanje i ples su je očarali od malih nogu, pa je godinu dana išla na klasični i modern ples, a zatim 2 godine na hip-hop. Završila je 3. beogradsku gimnaziju i bila je učenica italijansko-srpskog odeljenja. Pisala italijanski jezik na Filološkom fakultetu u Beogradu. Na nju, što se tiče pevanja, najviše su uticale svjetske zvezde poput Rihanne, Beyoncé i Amy Winehouse, a idoli su joj bili Britney Spears i Jessie J. Sara je 2011. godine pobedila na konkursu koji organizovao magazin Story, sa ciljem da pruži podršku mladim muzičkim talentima. Kao nagradu je dobila pesmu Za uvek Aleksandre Milunović. Također je sarađivala i sa reperom MCN-om i zajedno su radili numere Neka ti lice prekrije osmeh, Ona, Momenat i Ti i ja. 2012. godine se prijavila na takmičenje Prvi glas Srbije. Na audiciji je dobila 2 zelena tastera od Aleksandre Radović i Mareta, dok se Vladi nije dopala njena izvedba pesme Halo, pa je pritisnuo crveni taster. Na Prvom glasu Srbije osvojila je 3. mesto. Neverna, Mirna i Sara su oformile muzičku grupu Moje 3 i učestvovale su na Beo Songu 2013. godine. Njihovu pesmu Ljubav je svuda su radili Marina Tucaković i Saša Milošević Mare. Osvojile su 1. mesto sa 25.959 glasova i predstavljale su Srbije na pesmi Eurovizije u Malmeu. Osim trofeja Beo Songa, dobile su novčanu nagradu od 5000 eura u dinarskoj protivrednosti. Na Euroviziji su imale 46 poena i nisu uspjele da se plasiraju u veliko finale. U junu 2013. godine Sara je promovisala duet pod nazivom Ujutru, koji je otpevala sa Markom Mandićem. Iste godine učestvovala u humanitarnom show programu Tvoje lice zvuči poznato. Također je objavila i numeru Probaj u reggae stilu. Također voli da se druži, da putuje, da uči strane jezike, da peva, da glumi i da igra. Pored italijanskog zna engleski, španski i francuski jezik. Za sebe kaže da je uporna, posvećena, kreativna i originalna. Ima specifičnu boju glasa i uzor je mnogim devojčicama. 2014. godine izbacila pesmu Ko je ovde, te iste godine izbacila i pesmu Mahovina, a već 2016. godine izbacila pesme Probaj i Troje. 2017. godine pesme Nemam vremena za to i Samo mi, a odmah zatim 2018. godine izbacuje samo jednu pesmu, Lava. I ove godine 2019. izbacila je pesme Bez sna i Mili Mili. Ne sumnjamo da će ova relativno mlada umetnica snimiti još dosta hitova i dosta albuma i kako će njena popularnost samo povećavati. I nju čeka veoma, veoma blistava karijera. To je to ljudi što se tiče ovog videa. Ako vam s videom, obavezno bacite like i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tog klipa ljudi, pozdrav!